Srpska demokratska stranka danas je u opštini Trnovo predstavila svog kandidata za načelnika te lokalne zajednice Milenu Vitković. Tom prilikom u Trnovu je zalijepljen i prvi plakat koji je ozvaničio početak izborne kampanje. SDS-ov kandidat za načelnika Milena Vitković kao ključne probleme opštine Trnovo navela je odlazak mladih i odumiranje privrede, ali i turizma. Moramo da zabranimo dalje nezakonito raspolaganje imovinom opštine Trnovo i nezakonito trošenje budžetskih sredstava. Mi smo bili svjedoci da je aktuelna vlast na olimpijskoj ljepoti Jahorni prodala olimpijskom centru našu imovinu, odnosno vašu imovinu, dragi sugrađani, za 2,7 miliona konvertibilnih maraka, a do dana današnjeg još uvijek nismo naplatili tu cijenu. Pored toga, još jedan apsurd je da izrazito nerazvijena opština Trnovo pomaže razvijenu opštinu Pale time što njenom javnom preduzeću Vodovod i kanalizacija doznačuje sredstva u iznosu 59.000 konvertibilnih maraka. SDS-ov kandidat za gradonačelnika Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić istakao je da je gradska uprava uložila značajna sredstva u opštinu Trnovo, posebno kada je riječ o sanaciji deponije. U narednom periodu planirano je da grad uloži dodatna sredstva kako bi opština Trnovo ostvarila napredak, dodaje Lučić. Grad Istočno Sarajevo je uložio značajna sredstva vezana za sanaciju deponije u ovoj opštini i planirali smo da otprilike 7 do 8 godina ova deponija traje dok se ne uspostavi regionalna deponija. Protivimo se dovozu smeća iz federacije jer će rok upotrebe deponije u Krupačkim stijenama biti skraćen. I u narednom periodu planiramo uložiti 200.000 maraka za rasvjetu na olimpijskoj planini Jahorini, odnosno onom dijelu koji je na teritoriji opštine Trnovo. Trnovo je i dalje jedna od najsiromašnijih opština u gradu Istočnom Sarajevu, u Republici Srpskoj. Postojeća vlast SNSD-a imala šansu ove 4 godine i tu šansu nisu iskoristili, oni su najavljivali mnogo toga, različite projekte. Ništa se u suštini nije desilo. Mislim da im novu šansu ne treba pružiti. U opštini Trnovo SDS je danas predstavio kandidata za načelnika te lokalne zajednice Milenu Vitković, kao i kandidata te partije za odbornike u lokalnom parlamentu.